Svjedoci smo da se u proteklih nekoliko sedmica protiv Crne Gore i njenih institucija vodi veoma agresivna i jako opasna kampanja dezinformisanja i izazivanje panike među našim građanima. To sve može loše da utiče na cjelokupno društvo i državu, ali kao što je i bilo i 2016. godine, i ovog puta će se Crna Gora u susret parlamentarnim izborima uspješno oduprijeti, očuvati mir, stabilnost i nesmetano funkcionisanje svih segmenata društva. Intenzivna kampanja i lansiranje lažnih vijesti i njihovog širenja, čime se uznemiravaju građani, neće biti dozvoljena. Ističem da su država, vlada Crne Gore i Ministarstvo odbrane odlučni da se odupru svakoj vrsti pokušaja narušavanja stabilnosti i ugrožavanja sloboda i prava građana da budu pravovremeno, tačno i istinito informisani. Kako bi bilo jasnije, sve ovo što vidimo ovih dana spada u hibridne prijetnje koje su nekonvencionalnog karaktera. Kada kažemo hibridne prijetnje, prije svega mislimo na koordinirane aktivnosti koje su usmjerene protiv demokratskih društava i institucija sistema. Dakle, one obuhvataju cyber napade, kampanje dezinformisanja, razne oblike ekonomskog, političkog i svakog drugog pritiska kojima se nastoji izvršiti uticaj na funkcionisanje institucija i proces donošenja odluka u državi. Imajući u vidu iskustvo Crne Gore iz 2016. godine, ali i to da je ovo izborna godina koja može biti jako privlačna za djelovanje svih onih koji nastoje destabilizovati Crnu Goru i poremetiti njen nedvosmislen evropski put i demokratski razvoj, pristupili smo jačanju nacionalnih kapaciteta za suprotstavljanje hibridnim djelovanjima. Nedavna posjeta eksperata iz Alijanse upravo je bila prilika za razmjenu iskustava, usvajanje novih znanja i bolje razumijevanje same prirode izazova. Jasno je da se sa tim prijetnjama ne suočava samo Crna Gora, zato je jako važno napomenuti da aktivnosti hibridnog karaktera mogu imati ozbiljne posljedice i po regionalnu stabilnost i usporiti integracione procese država Zapadnog Balkana. Efikasan odgovor na te vrste izazova zahtijeva jačanje odgovarajućih institucionalnih kapaciteta i unutrašnje otpornosti i Crna Gora predano radi sa saveznicama iz Alijanse kako bi zaštitila svoje građane. Tako će biti i u narednom periodu, jer za sve nas je najvažnije očuvanje mira i stabilnosti za naše građane.